Prvi dan vikenda predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik iskoristio je da posjeti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ovo je prvi put da Dodik u novoj ulozi posjeti susjednu zemlju, a kao poklon ponio je brojne probleme koji ga muče u Bosni i Hercegovini. Prvo se požalio da bošnjačka strana iz nepoznatih razloga opstruira imenovanje predsjedavajućeg vijeća ministara. Mi moramo reći već sad da je juče istekao rok da predsjedništvo Bosne i Hercegovine u skladu s Ustavom i zakonom predloži i imenuje kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara i da već vidimo opstrukcije na tom planu jer predsjedništvo nije moglo da tu odluku donese jer bošnjačka strana smatra da treba ići nešto polako i da to je dokaz kako ne možemo da izvršavamo ni zakonske obaveze u tom pogledu. Jedna od tema bila su aktuelna dešavanja u regionu, ali i na Kosovu. Predsjednik Srbije zahvalio se, kako kaže, na civilizacijskim reakcijama na anticivilizacijske carinske takse koje je Kosovo uvelo Bosni i Hercegovini i Srbiji. Iako do sada nije urodilo plodom u smislu da Priština te mere povuče, ali urodilo plodom da se čitava Europa, Rusija, Kina, Amerika, dakle ceo svet, da su saglasni u jednom da te mere moraju da budu povećene, da su protivpravne i da su veoma štetne za sveukupnu regionalnu stabilnost. Što se tiče Bosne i Hercegovine, ona ostaje u statusu nepriznavanja Kosova kao nezavisne države i to je naša politika, jer smo mi rekli da ćemo politiku Srbije i dogovor Srbije i Prištine poštovati i biti našu politiku usmjeriti ka tome da se taj dogovor poštuje. U svakom slučaju mislimo da treba što je prije moguće ukinuti te takse. Kada je u pitanju konkretna saradnja Srbije i Bosne i Hercegovine, ova dva lidera konstatovala su da je trgovinska razmjena u porastu, kao i da je Srbija najstabilniji partner u regionu. Mi vjerujemo da za dve godine, možda čak i za godinu dana, možemo da dostignemo sumu i od 2 milijarde. To govori o tome koliko smo važni jedni drugima i koliko toga možemo zajednički da napravimo i uradimo. I ne samo ekonomski, nego i na ovom planu ojačavanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Srbija uvijek bila precizna i jasna u tom pogledu i predsjednik sam Vučić je nekoliko puta i danas meni pomenuo da se poštuje Dejtonski sporazum, teritorijalni integritet i činjenica da je Bosna sastavljena od 2 entiteta, 3 konstitutivna naroda i svaki dogovor unutra Bosne i Hercegovine da će biti poštovan. Predsjedavajući predsjedništva osvrnuo se na pitanje samoopredjeljenja naroda, jer je to, kako navodi, sasvim legitimno i legalno. Ne bi se urušavao teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, navodi Dodik, već bi se, kako kaže, ispoštovalo pravo srpskog naroda na prostorima u kojima žive.